Poštovani gledalci, želim vam dobar dan i dobrodošli u prvu emisiju Sarajevske hronike, koju od danas možete gledati na programu Federalne televizije svake subote od 17 sati. Za vas pratimo najznačajnija dešavanja u gradu, priče običnih ljudi i događaje koji Sarajevo čine glavnim gradom. Na području mjesne zajednice Moščanica u toku je izgradnja drugog dijela škole Vrh Bosna, predviđenog za nove kabinete i učionice. Po završetku radova škola će biti opremljena i funkcionirat će u punom kapacitetu. Realizaciju ovog projekta u vrijednosti od 85.000 maraka financiraju i Federalno ministarstvo obrazovanja i opština Stari grad Sarajevo. Završena je sanacija tunela na Ciglanama, za što je opština Centar izdvojila 107.000 maraka. Urađena je kompletna obnova ceste u dužini od 320 metara, zamjena oštećenih ilićnjaka, sanacija staze za pješake, kao i čišćenje, obnova i farbanje zidova unutar tunela. Osim toga, urađena je i sanacija rasvjete u tunelu, te uklonjeno smeće. Opština Stari grad pokrenula je projekat obnove romskih baraka u naselju Moščanica. Gradi se jedan prizemni objekat za 6 romskih porodica. Radit će se u dvije faze. Prva faza je izvođenje grubih građevinskih radova, postavljanje krovne konstrukcije i vrata. Druga faza podrazumijeva uvođenje kanalizacije te priključke za vodu i struju. Realizaciju ovog projekta finansira Kanton Sarajevo i opština Stari grad. Radnici kantonalnog preduzeća Rad počeli su rekonstrukciju dijela ulice Širokača u dužini od 93 metra. Trenutno je uklonjen stari asfalt i postavlja se nova tamponska podloga, a nakon toga izvršit će se nivelacija šahtova i rešetki za odvod oborinskih voda, postaviti ivičnjaci, a nakon toga će uslijediti asfaltiranje saobraćajnice. U toku je jedan od najznačajnijih investicijskih projekata opštine Centar, izgradnja i obnova parka Jezero. Do sada je izgrađena pješačka, trim i biciklistička staza, uređeno je dječje igralište te postavljene klupe za odmor. Nakon punih 17 godina, otkako je zapaljena vijećnica, simbol Sarajeva, počet će radovi na rekonstrukciji fasade. Potpisan je ugovor o izvođenju građevinskih i građevinsko-zanatskih radova u iznosu većem od 4 miliona maraka. U međunarodnom tenderu sarajevska građevinska firma Bosna izabrana je kao najpovoljniji izvođač radova. Dva ranija tendera poništena su, a ovo je treći ubrzani za ovu fazu. Vrijednost radova u iznosu od 4,4 miliona maraka je manja za 3 miliona maraka u odnosu na poništeni tender. Rok za završetak radova je 2 godine. Za ovu fazu rekonstrukcije najveći dio sredstava obezbijedila je vlada Kraljevine Španije u iznosu od 1 milion eura. Komplet će biti zatvorena fasada, dakle nova stolarija, urađena fasada kako je bila, podovi, kamen, dakle to ova faza buhvata. Do sada je bilo dosta problema u vezi sa sanacijom ovog objekta, od nemogućnosti dogovora između raznih nivoa vlasti do pokušaja određenih institucija vlasti da vijećnicu pretvore u muzej, odnosno zgradu gradske uprave, kao i manjak financijskih sredstava. Biće nacionalna biblioteka, ja to posebno naglašavam, biće jedan rezidencijalni ured gradonačelnika, gradska vijećnica koja se može koristiti pored skupštine grada i za ostale namjere, literalne večeri i tako dalje, i ovo sve drugo će biti na raspolaganju umjetnosti i kulturi. Gradska vijećnica je najljepši objekat iz austrougarskog perioda i sinonim za taj period. Građena je od 1892. do 1896. godine. U vrijeme socijalizma služila je kao zgrada gradske biblioteke. Za vrijeme opsade Sarajeva u noći sa 25. na 26. august 1992. godine zapaljena je, a u vatrenoj stihiji uništeno je gotovo 80% knjižnog fonda, katalozi, oprema, znanje i historija stara 1000 godina. Izgorjelo je 2 miliona knjiga neprocjenjive vrijednosti. Naredne 4 godine vijećnicu su uništavale sarajevske zime. Mi se nalazimo izvođački pred vrlo delikatnim zadatkom. Nije to jednostavna gradnja koja, čini mi se, ima veću štetu unutra nego izvana. A izvana fasada koja je enciklopedija arhitekture neomaurskog stila je jedan zanat koji je ovdje zaboravljen. Prva faza obnove vijećnice bila je 96. i 97. godine, a financirala je vlada Republike Austrije.
Drugu fazu obnove finansirala je Evropska komisija sa 2.200.000 maraka. I konačno, treća faza će za 2 godine vijećnici vratiti izgled kakav je imala prije rata. Krajem oktobra ove godine očekuju se i sredstva Evropske komisije u iznosu od 4.000.000 eura za dalju rekonstrukciju i restauraciju. Rasprava o novom nacrtu zakona o javnom okupljanju u kantonu Sarajevo izazvala je veliku pažnju javnosti. Da li je pravo na mirno okupljanje građana zaista zaštićeno u ovom nacrtu zakona, pitanje je na koje su pokušali dati odgovor predstavnici nevladinih organizacija, sindikata, aktivističkih grupa, stručne javnosti te akademske zajednice. Često se dešava da građani ne samo da ne učestvuju u procesima izrade i usvajanja zakona, već o njima nisu ni informisani. U javnu raspravu o nacrtu zakona o javnom okupljanju od početka je uključen i nevladin sektor, što je svakako za pohvalu. Mi nećemo ništa drugo, hoćemo zakon o javnom okupljanju koji će obezbijediti nama građanima evropsko, da prvo to kažem, a onda i demokratsko pravo, da imamo pravo izaći na ulicu, protestovati, napraviti javni skup na kojem ćemo reći svoje mišljenje, stav, nezadovoljstvo. Ipak, nacrt zakona u čojoj izradi je učestvovao nevladin sektor, a koji je MUP kantona Sarajevo uputio vladi ovog kantona, razlikuje se od onoga koji je vlada uputila u javnu raspravu. Dodana je nova odredba kojom se nalaže zabrana održavanja mirnih okupljanja građana, ako nije poznat organizator ili zastupnik ovakvog događaja. Ukoliko bude usvojen ovakav nacrt zakona, svako spontano okupljanje bit će zabranjeno. Ali prethodna odredba, znači ako skup nije blagovremeno prijavljen i ako ne sadrži sve ono što treba prijava, bit će zabranjen. I to bi moglo na isti način da se formuliše. Dakle, prijava kad se podnosi, ona mora se znati ko je organizator. Upravo to i predstavlja problem. Ukoliko se desi spontano okupljanje građana, ono naravno nema organizatora i zbog toga neće biti ni prijavljeno. Mi ćemo tražiti da bude, dakle da ne bude bilo kakvih restrikcija u smislu mjesta okupljanja i u smislu toga ko može biti organizator okupljanja. Sporni su i članovi 3 i 13 nacrta zakona u kojem se određuje prostor koji je prikladan za javni skup, a što je u nadležnosti Skupštine kantona. Zakonodavac ovim najvjerovatnije pokušava odrediti mjesta na kojima se može protestirati. Manifestantima treba omogućiti da se okupe tamo gdje oni žele i gdje oni smatraju da će njihova poruka imati najveći odjek i najveći efekat. Početkom oktobra bit će održana glavna rasprava o ovom nacrtu. Tada će biti jasno hoće li vlasti ustrajati na zabrani spontanog okupljanja. Gradovi su odgovorni za kvalitet života i stanje zdravlja svog stanovništva. Stoga je potrebno intervenisati na području koje je važno za sadašnjost, ali i budućnost. A to je sigurno pitanje populacije politike i te trendova nataliteta u Sarajevu. U 4 gradske općine porodilje s majkama s djecom primaju naknadu od grada Sarajeva, gdje je iz budžeta izdvojeno 1.000.000 maraka. Grad Sarajevo u okviru svojih mogućnosti pokušava da utiče na kvalitet života i socijalni status porodilja, te majke s djecom. Neresa Osmanović, primjere majke, koje ova pomoć od grada dobro došla. Svakoj majke, svakoj porodici dobro dođe, jer za svako dijete ima svoje potrebe. Znači, za najviše njemu pomoglo, znači djetetu, za pelene, za pupke, za hranu. Zakonom o socijalnoj zaštiti propisana je naknada umjesto plaće ženi majci u radnom odnosu za vrijeme dok odsustvuje s posla zbog trudnoće, porođaja njege djeteta, te novčana pomoć za vrijeme trudnoće i porođaja žene majke koja nije u radnom odnosu. Najzastupljeniji vidovi pomoći su naknada plaće ženi majci. Ukoliko su žene majke nezaposlene, onda tu naknadu isplaćuje Zavod za zapošljavanje kantonalno. Ta naknada trenutno iznosi 120 konvertibilnih maraka mjesečno. Osim novčane pomoći koju primaju, osigurana im je i zdravstvena zaštita za njih i djecu dok ne navrše 1 godinu života. Mi smo sa Zavodom za zaštitu žena i materinstva kantona Sarajevo, javnom ustanovom, veoma renomiranom, sklopili ugovor o obavljanju sistematskih pregleda žena porodilja u momentu kad one odluče da to žele i da im to treba. Talas pada nataliteta zahvatio je našu zemlju, stoga ovaj projekat ima višestruki značaj. Potiče žene da rađaju kako bi stopa nataliteta krenula uzlaznom putanjom. Daje se do znanja porodiljama da su uvjeti u kojima se odlučuje na ovaj hrabar korak teški, te se ovim čini sve kako bi im olakšali i omogućili da bez brige i u miru uživaju u prvim danima i godinu nakon rođenja djeteta.